16. sajam sezonskog zapošljavanja održat će se 6. marta u Univerzitetskom sportsko-kulturnom centru od 10 do 16 časova. Svoj nastavak imaće i sljedećeg dana, 7. marta, u Kotoru, na Fakultetu za turizam i hotelijerstvo. Činjenica da se putem ovog sajma svake godine, a podsjećam da je ovo 16. za redom, u toku jednog, odnosno najviše dva dana zaposli preko 500 mladih ljudi, zaista govori o njegovoj održivosti, opravdanosti i njegovom značaju za mlade ljude, turističku privredu, ali i državu uopšte. Do sada je kroz Summer Job svoje prvo radno iskustvo steklo preko 10.000 maturanata i studenata. Želimo da ovim putem pozovemo i one koji do sada, kod kojih do sada ti uslovi nisu bili na zadovoljavajućem nivou, da daju napor da se ti uslovi poboljšaju. Na taj način ćemo doprinijeti i pokazati da ulažemo u budućnost i progres kako turističke privrede, tako i društva, jer se negdje sada nalazimo u jednoj paradoksalnoj situaciji gdje imamo poslodavce koji se žale da nema domaće radne snage, pa posežu za tim da se uvozi radna snaga sa nekih dalekih tržišta i destinacija, kao što su, na primjer, Filipini, a da naši mladi ljudi sezonske poslove obavljaju, odnosno da se oni žele da nema dovoljno prilika za poslove i da sezonske poslove obavljaju u Hrvatskoj, Njemačkoj, Americi i tako dalje. Pomoćnik direktora Zavoda za zapošljavanje ukazao je na važnost sajma koji prema njegovim riječima čini skraćeni put za uspostavljanje saradnje nezaposlenih lica i poslodavaca, dok je državni sekretar u Ministarstvu turizma, ekologije, održivog razvoja i razvoja Sjevera izrazio uvjerenje da će isti imati pozitivne efekte za buduće zaposlene, ali i za privrednike. Ne samo što je to prepoznata manifestacija od velikog ugleda u Crnoj Gori, nego što to jeste interes zavoda, što će se u tim danima naći veliki broj poslodavaca na jednom mjestu renomiranih i da ćemo mi na neki skraćeni način uspostaviti saradnju između nezaposlenih lica i poslodavaca. Također, da ne zaboravim jedan vrlo važan aspekt svega ovoga, što će tog istog dana biti dani karijere, što će reći da će univerzitet prezentovati svoju ponudu, svoje programe upisne i da ćemo na taj način indirektno uticati na otklanjanje one diskrepance između upisne politike koja kasnije i tekako se reflektuje na ovu strukturnu nezaposlenost. Ključnu ulogu u ostvarivanju konačnog cilja u turizmu, a to je zadovoljan gost, upravo imaju zaposleni u turizmu, među kojima i sezonska radna snaga, jer ostvaruju neposredan kontakt sa gostom. Pri tome cilj nam je da gost postane lojalan, što znači da treba ne samo ispuniti njegove potrebe i zahtjeve, već i prevazići njegovo očekivanje. Navedeni cilj je moguće ostvariti samo sa zadovoljnim radnicima. Shodno tome, na nama kao donosiocima odluka je da stvorimo uslove da sezonski radnici jednostavnije dođu do posla i da budu adekvatno plaćeni i nagrađeni za svoj rad. Summer Job ima za cilj zapošljavanje mladih ljudi iz Crne Gore u toku ljetnje turističke sezone i prilika je za sve zainteresovane da se na najjednostavniji način informišu o opcijama za zaposlenje u domaćim kompanijama.